Samo kada imaš namjeru da uradiš dobro djelo i ne uradiš ga, ali iz opravdanog razloga ga ne uradiš, meleki ti upisuju da si ga uradio. Da vidiš siromaha, traži sadaku i ti nemaš para. Kažeš, ode u kuću iznijet pare i dat mu. Ti odeš u kuću, vratiš se, njega nema, otišao čovjek. Melek upisuje sadaku. Kažeš, krenuo si spavat i ustaću noćas u 3 sata na noćni namaz. I ne ustaneš, prespavaš. Melek zapisuje da si klanio noćni namaz. To samo ima u islamu. Što misliš na dunjaluku? Ti dođeš u firmi si. I ne ideš 30 dana na posao. I dođeš kasni, poslije bazda, pa imao sam ja namjeru doći, ali nisam, eto, došao, može li plata? Ovdje može li ti plesku zviznije? Kod uzvišenog Allaha se nagrađuje po nijetu. To nema nigdje. Ali pazi, pazi, ovo je vjera, nema se sa njom izigravat. Allah će te iskušati. Kad čovjek kao ja kad imao para, ja bi dijelio. Dobro, da te vidimo malo na malom ispitu. Imaš 100 maraka, da vidimo, možeš marku odvojiti. Ja kad imam milion, ja bi dijelio, a sad da 100 maraka ne... Lažeš, Allaha mi. Na to su nama naši učenjaci govorili. Odgajajte se da udjeljujete kad imate malo. Tada ćete udjeljivati kad imate puno. Ali ne možeš odvojiti kad imaš malo. Neš odvojiti kad imateš puno. I ovo je blagodat Islama. U Islamu se nagrađuje shodno procentu. Šta to znači? Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, jedan dirhem, jedan, pretekuje 100.000 drugi. Kažu, kako ja, Rasulallah? Imao je čovjek, kaže, 2 dirhema i jedan dao. Koliko je dao? Pola ljudi dao. Čovjek imao samo 2. I dao jedan. Koliko je dao? 50%. Drugi je, kaže, imao gomilu zlata. Došao, kaže, zakačio i 100.000 dao. Ostala kamara još. Pa je ovaj dirhem jedan teži od ovih 100.000. U Islamu se tako vrednuju stvari. Imaš 10 maraka, dadni marku sadake. Koliko si dao? Dao si 10 imetka. Onaj koji ima milion, da bi tebe stigo, znaš koliko mora dati? 100.000. Brate moj dragi, on bi doživio 100.000 infarkta kad bi morao dati 100.000 maraka na Allahovom putu. A ti, brate, dadiš marku? Ja imam 10 maraka, nijem više. Brate, bude li ti suđen da umriš? Umrćeš 100% od glavi. Da bi tada marku dao si 10 imetka. Imaš 2 marke, da bi marku dao si pola. Onaj koji ima milion, da bi te stigo, mora dat pol miliona. Znaš čovjek kaže, hajde dat pola miliona. Pa čovjek, pa on bi rekao, haj molim te kao psihijatra, idio si normalno. Gdješ dat pol miliona? Ne mene te stignit nikad! Po namjeri, kaže Allah poslanik, zapamtite ovaj hadis, on je mnogo dobar, ali je mnogo opasan. Kaže, dunjalu pripada jednom u četvorici. Nema petog. Čovjek kojim je Allah dao znanje i imetak. To je vrh. Pa dijeli zbog znanja, dijeli imetak gdje treba. Na lavom putu, jetimima, za džamije i tako dalje. Drugi čovjek, on nam je najbitniji. Nema para. Nemamo mi para, ali kaže, ima namjeru i kaže, ima znanje i namjeru, kaže, ja kad bi imao, ja bi dijelio kova, isto, nemam, ali kad bi imao, ja ovako dijelio. Ovo je poenta. Kaže, postani njih dvojica imaju istu nagradu na sudnjem danu. Je li teško tako ti Allaha sad da kažeš, ja rab, ja kad bi imao milion, ko što komšija ima, ja bi dijelio kako treba. Kaže, Allah sad ima treći. Ima čovjek novac, ali nema znanja. Pa novac troši u haram. I kaže, čovjek nema ni jare ni pare, ništa. Nema ni para, nema ni znanja. Kaže, ja kad bi imao pare, ja dijelio kova budala što malo prije bila. Treći. Kaže, poslanik, nije dvojica isti u grijesima. Omladino, pazite se. Da ne budete imali u srcu namjerno, kad bi imao para, ja bi kupovao drogu. I ja bi bio budala kao što su ovi neki budale. Ako već još namjerom da budi, ako ništa u srcu, ja rab, ja kad imam bio dobar, pa ćeš shodno tome i biti nagrađen. Isto tako.